Među zainteresovanim poslodavcima bila je i predškolska ustanova Školica, iz koje navode da ih interesuju pripravnički programi. Trenutno imaju potrebu za 4 vaspitača i nadaju se da će ih biti toliko na evidenciji nacionalne službe. U suštini naša delatnost je vrlo kompleksna zato što često imamo potrebu za pripravnicima, gde je nacionalna služba do sada imala dobre programe za pripravnike, pa smo prvenstveno došli zbog toga, a vaspitače kasnije zaposlimo kada prođu taj pripravnički staž, tako da suštinski nama su obično pripravnici ti koji su zanimljiviji. Raspisano je ukupno 13 javnih poziva, a kako objašnjava direktorka subotičke filijale Verica Vujadinović, namera je da se poslodavcima prezentuju svi pojedinačno, kao i da dobiju priliku da postave pitanja, te da im pruže stručnu pomoć. Javni pozivi koji su namenjeni za lica koja prvi put zasnivaju radni odnos, kao što su stručna praksa, program pripravnika, zatim imamo obuke za poznatog poslodavca i imamo obuke za zaposlene. Ukoliko poslodavac želi da inovira znanje i veštine svojih zaposlenih, može da aplicira kod nas i za te javne pozive. Zatim imamo javni poziv za javne radove, za samozapošljavanje, za nezaposlene lica koje prvi put žele da osnuju svoju preduzetničku delatnost i imamo subvencije za novo zapošljavanje, odnosno za svako novo otvoreno javno radno mesto i naravno javne radove. To je ukupno 13 javnih poziva. Svi tekstovi javnih poziva se nalaze na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje www.nsz.gov.rs i u saradnji sa lokalnom samoupravom organizujemo ovaj skup. Uskoro očekujemo i raspisivanje lokalnih javnih poziva, tako da ćemo i to posebno također promovisati. Osim republičkih i pokrajina je objavila 3 za samozapošljavanje, za zapošljavanje nezaposlenih lica i za javne radove. Vlada Republike Vojvodine je za tu namenu odvojila 90 miliona dinara, 45 miliona za zapošljavanje nezaposlenih lica, 40 miliona za samozapošljavanje i za finansiranje javnih radova 5 miliona dinara. Javni pozivi su otvoreni 6. marta. Prva dva javna oglasa, znači samozapošljavanje i novo zapošljavanje, su otvoreni do 27. marta, a javni konkurs za javne radove otvoren je do 21. marta. Svi javni pozivi dostupni su na sajtu www.nsz.gov.rs, a poslodavci se mogu obratiti telefonski na broj 644-600, kao i lično u filijali na adresi Jovana Mikića, broj 12.